Kolektivni ugovor o pravima i obavezama poslodavaca i radnika u oblasti zdravstva na području Tuzlanskog kantona, koji su danas potpisali ministar zdravstva Tuzlanskog kantona Bahrudin Hadžiefendić i predsjednica kantonalne organizacije Nezavisnog strukovnog sindikata radnika u zdravstvu doktorica Adisa Fakić, donosi nekoliko benefita za uposlenike u ovoj grani. Radi se o umanjenju broja sati tokom radne sedmice sa 40 na 37,5, te povećanju osnovne satnice sa 2,31 na 2,41 konvertibilnu marku. Istovremeno su povećani i koeficijenti za obračun plate. Treba naglasiti da je prosječno povećanje, dakle, plata doktora sa ovim kolektivnim ugovorom, dakle, negdje oko 305 konvertibilnih maraka, i da će plate po ovim koeficijentima za ljekare, specijaliste, osnovna plata bez ikakvih daljih, dakle, dodataka, biti 1908 maraka, za subspecijaliste 1988 maraka i za doktore medicine koji tek počinju, da kaže mlade doktore medicine koji počinju raditi, 1630 konvertibilnih maraka, što je, dakle, znatno povećanje u odnosu na prošlogodišnji kolektivni ugovor i mislim da generalno na standard uposlenih u zdravstvu na području Tuzlanskog kantona. Dobili smo povećanje plaća, dakle, za sve uposlene radnike u zdravstvenom sektoru na području Tuzlanskog kantona, što nam je jako drago. Znači, ne povećanje plaća za jednu kategoriju, nego za sve uposlene radnike. Dobili smo zaštitu svih ostalih radnopravnih odnosa i naravno povećanje određenih naknada koje su specifične za zdravstvo, kao što su dežurstva, noćni rad, prekovremeni rad. Vlada je, usaglašavajući tekst kolektivnog ugovora, nastojala odgovoriti na najveći broj zahtjeva koji su imali predstavnici sindikata. Evo da kažem da je ovo drugi kolektivni ugovor za oblast zdravstva na području Tuzlanskog kantona i jedini kanton koji ima, evo, dva ugovora kolektivna potpisana u kontinuitetu. Svi drugi kantoni imaju potpisan tek prvi kolektivni ugovor za oblast zdravstva ove godine. Ja se nadam, evo, kažem, da smo postigli nešto što je vrijedno i kvalitetno i što će biti na obostranu korist, kažem, kako uposlenih u oblasti zdravstva, tako i građana Tuzlanskog kantona. Predstavnici Federalnog sindikata radnika zaposlenih u zdravstvu istakli su da je vlada Tuzlanskog kantona vodila korektne i fair pregovore, te da to treba biti primjer drugim kantonima, jer za razliku od svih drugih kantona, povećanje plata zaposlenih u oblasti zdravstva u Tuzlanskom kantonu po svim segmentima ide linearno. U Tuzlanskom kantonu je to urađeno onako kako se radi svugdje u svijetu, znači kad se nešto povećava, onda se ono povećava linearno. Povećanje plaća našim uposlenim, svim uposlenim u zdravstvenom području Tuzlanskog kantona, će biti između nekih 6,5% do 11,5% u nominalnoj vrijednosti, odnosno u efektivnoj vrijednosti, a u nominalnoj vrijednosti zbog smanjenja radnih sati taj procenat ide i do 17,5%. Prema novom kolektivnom ugovoru, Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona izdvojit će dodatnih 9,4 miliona konvertibilnih maraka, čime je dostignuta gornja granica raspoloživih sredstava. Obim ostalih prava iz radnog odnosa ostao je nepromijenjen. Kolektivni ugovor financijski je ostvariv od 1. juna ove godine.